Ministar Momo Koprivica rođen je u Nikšiću gdje je završio osnovnu školu i gimnaziju. Pravni fakultet Univerziteta Crne Gore upisao je 2003. godine, a diplomirao 2007. godine sa prosječnom ocjenom 9,84 kao višestruko nagrađivani najbolji student generacije. Za rezultate ostvarene tokom studija prava dobio je nagradu advokatske komore profesor dr. Petar Stojanović, koja se tradicionalno dodjeljuje kao najbolji diplomirani student prava u 2017. godini. Nagradu opštine Nikšić povodom dana oslobođenja za najbolje studente, Atlas stipendiju koju redovno i tradicionalno dodjeljuje Atlas fondacije najboljim studentima, nagradu za najboljeg polaznika krivično-pravne klinike, redovne godišnje nagrade Pravnog fakulteta za najbolje studente. Nakon položenih postdiplomskih ispita sa najvišom ocjenom, magistrirao je na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, pravno-ekonomski smjer, i položio je usmeni dio doktorskih studija. Autor je naučnih i stručnih radova iz oblasti ekonomske analize prava, neoinstitucionalne ekonomske teorije i ekonomije javnog sektora. Radio je više godina kao asistent u nastavi na Pravnom fakultetu Univerziteta Crne Gore, pravno-ekonomska oblast i predmet osnovi ekonomske politike. Učestvovao je u istraživačkim i stručnim aktivnostima naučnih udruženja i drugih institucija iz te oblasti. Na parlamentarnim izborima održanim 16.10.2016. godine izabran je za poslanika u Skupštini Crne Gore. Potpredsjednik je Demokratske Crne Gore od 14.6.2015. godine. Da, Crna Gora. Da, Evropa. Da, sloboda.